Glavna ekspozitora i sedam filijala Bobar banke dobile su novu upravu i privremenog upravnika Savu Ševaljevića na osnovu direktive Agencije za bankarstvo. Računi fizičkih i pravnih lica su blokirana, ušteđevina ne može da se podigne. Gubici banke u prvoj polovini su oko 13 miliona maraka. Još se uopšte ne zna u kom, još se uopšte ne zna da konačan epilog toga, sve dok se ne saniraju te stvari, dok se ne utvrde prave činjenice i dok akcionari ne donesu odluku u kom pravcu banka treba da ide. Predsjednik NDP-a rekao je danas da ima pouzdanu informaciju da su u Bobar banci nestali pozamašne sume gotovog novca iz Trezorove banki, da ne odgovaraju evidenciju u poslovnim knjigama i stvarno stanje gotovine u Trezorima. Čavić je naveo da su lice iz vlasti Srpske radi spašavanja Bobar banke oročilo u toj banci skoro 14 miliona maraka depozita preduzeća termoelektrane Ugljevik, hidroelektrane na Drini i hidroelektrane na Trebišnici, dodajući da se od danas ti oročeni depoziti nalaze pod prinudnom upravom i da će, kao svi drugi depozitari, morati da čekaju red na isplatu. Od MUP-a Srpske je zatražio istragu, a od vlasti smjene ministra financija Zorana Tegeltija i direktora Agencije za bankarstvo Slavice Injac. Evidentno je da se u Bobar banci i pravnim licima iz grupacije Bobar godinama dešavao kriminal. Evidentno je da je taj kriminal prikrivan od strane vlasti, jer je pokojni Gavrilo Bobar bio visoki član SNSD-a. Evidentno je da su danas prinuđeni otvore ta pitanja, jer nažalost taj čovjek nije više živ, pa im se to otvara kao dobar politički prostor da bez velike političke štete otvore aferu i zbog toga je i došlo do prinudne uprave, ne samo zbog toga što je stanje tražilo prinudnu upravu mnogo ranije, nego i zbog ove činjenice. Evidentno je da u sličnoj situaciji je i Banka Srpske, odnosno bivša Balkan Investment banka, evidentno je da se radi o desetinama miliona novaca koje su negdje otišli, Bog zna gdje. Predmet istražnih organa i policije treba da bude isto tako povezanost pravnih lica iz iste grupacije koji su preko povezanih lica praktično prali novac i doveli ovu banku u situaciju kakva jeste. Da vas podsjetim da je grupacija Bobar imala izdašnu podršku Investicione razvojne banke i Republičke institucije. IRB je prije 2-3 godine izvršio dokapitalizaciju te banke. Republika Srpska imala akcije u ovoj banci sada kada ona propada. On je dodao da je grupacija Bobar imala izdašnu podršku Investicione razvojne banke Srpske, koja je prije nekoliko godina izvršila dokapitalizaciju te banke, te da je Republika Srpska imala akcije u toj banci.